Nakon odigrane kup utakmice, Upske odbojkašice nastavljaju takmičenje u okviru Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije. Protivnik u narednom osmom kolu bit će ekipa Jedinstva. Ubljanke će sutra gostovati u Užicu, gde će sa domaćinom odmeriti snage. Liderska pozicija na tabeli pripada Tentu sa 16 osvojenih bodova, koliko ima i Crvena zvezda. Železničar je na trećoj poziciji sa 15, a naša ekipa na četvrtoj sa 14. Treba napomenuti da ekipa Železničara od Uba ima jednu više odigranu utakmicu. Na petoj poziciji je Jedinstvo iz Užica, na šestoj Partizan, sedmo je Jedinstvo iz Stare Pazove, 9 bodova ima Srem i Sremske Mitrovice na osmoj poziciji, na devetom mestu je Radnički Blaster sa 5, Inđija ima 3 na desetoj poziciji, koliko je i Spartak na 11, a poslednja je ekipa Omladinca iz Novih Banovaca bez osvojenog boda. Pred početak sutrašnje utakmice, Mirjana Musulin, trener ženskog odbojkaškog kluba UB, ne krije svoje očekivanje za pobedu. Rekao sam kao i svaki put da su naše očekivanje uvek najviše, da jurimo pobede, da jurimo po mogućstvu 3 boda i da podižemo nivo igre još uvek. Jedna dobra ekipa, da pomenemo samo Jedinstvo iz Užica, kvalitetan sastav, igramo na njihovom terenu, neće biti lako, nikom nije lako na njihovom terenu, to je čuvena hala, veliki park, mi smo tamo odigrali i u pripremnom periodu jedan turnir, tako da poznata nam je hala, poznata nam je i ekipa, nadam se da ćemo odigrati dobro, jer smo ušli u jedan dobar ritam, tako da eto, očekujem pobedu. Utakmica u Užicu protiv Jedinstva na programu je sutra, 23. novembra, sa početkom od 19 časova.